Na svim odsecima oko Bahmuta i Soledara operativna grupa Wagner nastavila je sa postepenim napredovanjem na 4 osnovna pravca: Seversk, Krasna Gora i Paraskopijevka, grad Bahmut, pravac Stupočki i Zemljanki. I danas zabeležen je napredak u proseku od pola do 1,5 km, gde se prečišćava pošumljeni prostor, šiblje, ruševine, gde su nekada bili stambeni objekti, kanalizacioni sistemi i tome slično. Dnevno se povadi i deaktivira više desetina protivtenkovskih i protivpešadijskih mina. Neprijatelj se kombinovano napada i ne da mu se mira. Čas jurišni timovi, čas ga poklopi artiljerija. Snajperisti pucaju sve što se mrda po prvoj liniji razdvajanja od 500 do 1000 metara i iza nje.